U školi Branko Radičević u Stubici osnovno osmogodišnje obrazovanje stiče 165 đaka, što je u odnosu na ostale seoske škole prilično veliki broj. U proteklih nekoliko godina lokalna samouprava investirala je u izgradnju aneksa škole, rekonstrukciju starog dela, u sklopu školskog dvorišta izgrađen je i teren za male sportove. Postojeća fiskulturna sala se već dugo ne koristi, tako da će ona u potpunosti biti srušena, a njeno mesto zauzeće novo izgrađeni objekat koji će zahvatiti i deo nekadašnjeg seoskog doma. Inače, ovo je treća fiskulturna sala koja se u seoskim osnovnim školama Paraćinske opštine gradi u skorije vreme, podsjetio je predsednik opštine Saša Paunović. Pre ove sale građani su sale u Sikirici u selu Buljane, sredstvom budžeta opštine Paraćin. Dakle, i najznačajnije investicije objekte osnovne škole ove godine upravo izgradnje fiskulturne sale u Stubici, koja će biti završena u okviru grubih radova. Sledeće godine se očekuje završetak sale u celini. Razlog je naravno finansijska kriza i ove godine, dakle, ove velike investicije biće realizovane samo praktično do 50% ukupne vrednosti. U Stubici je inače pre toga završen aneks osnovne škole, zatim je dograđena osnovna škola, rekonstruisan celokupan objekat i završetkom, dakle, fiskulturne sale, već ranije izgrađen sportski teren, celokupan objekat osnovne škole biće zaokružena celina. Pored izgradnje fiskulturne sale, Stubičani mogu da očekuju izgradnju vodovodne mreže, najpre dovođenje vode do škole i jedna česina u selu sredstvima opštinskog budžeta, budući da je prošle godine po drugi put Republika obustavila sredstva odobrena u te svrhe. Osim izgradnje fiskulturne sale, za selo Stubica ove godine planira se izgradnje vodovodne mreže, to je dovođenje vode do sela, do objekta osnovne škole upravo i otvaranje jedne česme u selu koja bi koristila ispravnu vodu iz vodovoda koji će kontrolisati opštinski, dakle, vodovod. Ova investicija će biti realizirana kompletno sredstvima budžeta opštine, budući da su prethodne godine i godine pre toga obustavljena sredstva iz nacionalnog investicionog plana koje su prvobitno bilo odobrene opštini Paraćin, zatim pre početka realizacije, dakle, ovakve odluke su strane nadležnih ministarstava ukinute zbog nedostatka sredstava u budžetu Republike. Dakle, Stubica treba da dobije vodu, dobit će, dakle, ove godine na taj način će osnovna škola biti priključena na vodovodnu mrežu. Naravno, ukoliko se zbog vremenskih uslova ne zakasni sa okončanjem radova za nekoliko meseci. Sredstva su sigurno zađena u budžetu opštine. I to pre svega zbog toga što Republika u prethodnim godinama jako je prvobitno odobravala sredstva iz nacionalnog investicionog plana, kasnije zbog nedostatka sredstava u budžetu Republike i obustavljala ovo investiranje. Opština Paraćin također priprema rebalans budžeta kojim će biti omogućeno asfaltiranje jednog broja seoskih ulica u našoj opštini prema planu koji je bio usvojen tokom prethodne godine za ovu godinu i koji je bio zaustavljen zbog nedostatka sredstava zbog finansijske krize. Međutim, rebalansom budžeta, zbog toga što će se odustati od neke investicije koje je tehnički nemoguće realizovati u ovoj godini iz različitih razloga i zbog preraspodele sredstava, dakle, oko postojećeg budžeta i nešto boljeg ostvarenja lokalnih prihoda, planira se i asfaltiranje, dakle, vrlo verovatno i jedne od ulica u Stubici. Radovima planiranim pre nego što je bilo moguće predvideti efekte finansijske krize, bile bi obuhvaćene dve seoske ulice. Međutim, zbog krize realizacija tog posla neće biti moguća ove godine. Naravno, lokalna samouprava će nastaviti asfaltiranje seoskih ulica i narednih godina, pa će i taj plan biti u potpunosti ostvaren, zaključio je Paunović.